uvijek su nekom problemu koji treba rješavati na adekvatan način. Nikad me niko nije zovnuo da pita kako bi ja svoju zgradu popravio, nego mogu li ja srušiti ovo, mogu li ja srušiti ono. Koriste one jeftine vaservage, neprecizne, sve je krivo, sve je heravo. Stepenište je najvažniji konstruktivni element, a u sklopu toga je ograda. Pa ne može biti staklena ograda tu. Kako ti uradiš? Ajde, ono, brzo, daj ljudima recept, kako se uradi, kako se to... Ne vadiš drvene grede? Pa normalno, ne dira se ništa, uvijek se doda šta fali. Zašto su današnje kuće, da objasnimo ljudima, zašto su pune oni paučni buđi po fasadama?